Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Jedna osoba poginula je sinoć kada je na nju na levom novosadskom koloseku deonice Stara Pazova Inđija naleteo voz koji je saobraćao iz Novog Sada za Beograd, saopštilo je preduzeće Infrastruktura železnice Srbije. U saopštenju se navodi da se nepoznata osoba koja je nastradala nalazila na otvorenoj pruzi gde je to zabranjeno i opasno po život. Kako se dodaje, do nesreće je došlo u 19:17 časova, a o njoj su obavešteni predstavnici MUP-a i hitna pomoć. Železnički saobraćaj između Beograda i Novog Sada se zbog nesreće i uviđaja jedno vreme odvijao samo po jednom desnom novosadskom koloseku, ali nije došlo do većeg poremećaja u saobraćaju vozova između Beograda i Novog Sada. Infrastruktura Železnice Srbije su još jednom apelovale i upozorile da se na pruzi poštuju signalizacije i znaci upozorenja i da se pruga ne prelazi na mestima gde je to zabranjeno, jer se samo tako mogu sačuvati ljudski životi i sprečiti nesreće. U Briselu je danas održan trilateralni sastanak delegacije Beograda, Evropske unije i Prištine. U delegaciji Beograda su brojni eksperti, a predvodi je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Delegaciju Evropske unije predvodi specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak, delegaciju Prištine Besnik Bislimi. Glavna tema sastanka ponovo je bila odluka takozvane Centralne banke Kosova da zabrani upotrebu dinara na Kosovu, ali i formiranje zajednice srpskih opština. Sednica Skupštine opštine Stara Pazova, 41. po redu u ovom sazivu, održat će se sutra u Skupštinskoj sali Bele zgrade. Na dnevnom redu će biti izveštaj o radu i finansijski izveštaj mesnih zajednica Belegiš, Vojka, Golubinci i Surduk, kao i izveštaj Centra za socijalni rad i opštinskog pravobranilaštva za 2023. godinu. Pred odbornicima će biti pretres odluke o utvrđivanju imena zaseoka u Staroj Pazovi po kojoj će se prostor oko naplatne rampe na autoputu Beograd-Novi Sad zvati Đure Daničića. Također, Novi Banovci će dobiti novu ulicu sa nazivom Resavska koja će se pružati od Železničke ulice do ulice Desanke Maksimović. Na dnevnom redu su i izmene i dopune plana generalne regulacije naselja Krnješevci, centralne radne zone opštine Stara Pazova, kao i multifunkcionalne radne zone opštine Stara Pazova. Raspravljaće se i o novom predlogu lokalnog akcionog plana zapošljavanja za period 2024-2026. Na dnevnom redu će biti i rešenja o imenovanju članova Upravnog odbora predškolske ustanove Radost i školskih odbora u Vojki i Belegišu. Ispred odborničke grupe Udruženi biće imenovan novi član opštinske izborne komisije. Kao poslednja tačka predviđeni su odbor pitanja i odgovori. Balint Juhas iz Saveza vojvođanskih Mađara izabran je za predsednika Skupštine AP Vojvodine. Za njega je glasao 81 poslanik. On je odmah nakon izglasavanja položio i zakletvu. Izabrani su i 4 potpredsednika. Reč je o Damiru Zobenici, Aleksandri Maletić, Nemanji Zavišiću i Borisu Novakoviću. Za generalnog sekretara Skupštine Vojvodine izabrana je Aleksandra Stojković. U Srbiji je danas počela međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja Roadpol, koju sprovodi Uprava saobraćajne policije MUP-a do 1. maja, rekao je Dejan Savić iz uprave, koji najavljuje da će tog dana biti sprovedena i akcija 24-časovnog merenja brzine na najvažnijim putevima. U ovom periodu je tokom prethodne 4 godine, nažalost, na našim putevima stradalo 58 učesnika u saobraćaju. Zbog toga smo se odlučili da ove godine u ovom periodu preduzmemo sve neophodne mere sa svim materijalnim i ljudskim formacijama i zaštitimo bezbednost učesnika u saobraćaju tokom praznika, rekao je Stević. Sutra, dakle 26. aprila, zbog radova na mreži bez vode će u Staroj Pazovi biti Karađorđeva ulica od supermarketa Maxi do centra, kao i Ćirila i Metodija od centra do ulice Ferde Klaćika, leva strana, u periodu od 8 do 14 časova.
U susret Uskrsu mesna zajednica Vojka već treću godinu zaredom organizuje uskršnju radionicu za decu. Događaj koji ima edukativan i zabavan karakter održat će se u subotu 27. aprila od 10 do 12 časova na platovu ispred Doma kulture. Mesna zajednica je obezbedila potreban materijal, drvena jaja, bojice i flomastere, a sa decom će raditi vaspitači, najavila je Jelena Inđić, predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka. Učesnike očekuje osveženje i svi su dobrodošli, a najkreativniji radovi će osvojiti simbolične nagrade. Odbojkašice Jedinstva savladale su u trećoj utakmici finala play-offa TENT rezultatom 3-0 i osvojile titulu šampiona Srbije. Da utisak i osjećanja budu još jači, zlato im je dodeljeno pred domaćim, vernim navijačima u Staroj Pazovi. U prvom setu naše odbojkašice bile su vrlo ubedljive i od samog starta su pokazale da žele u tri meča da završe finalnu seriju. Dve serije od pet i kasnije šest osvojenih poena bile su dovoljne za rutinski dolazak do vođstva. Drugi deo igre doneo je nešto bolju igru Tenta, ali je Jedinstvo novom serijom od pet poena sredinom seta uspelo da napravi nedostižnu prednost, povede sa 2-0 i dođe na korak od šampionskog naslova. U trećem setu Tent se ponovo dobro držao i delovalo je da bi odbojkašice kluba iz Obrenovca mogle da zakomplikuju situaciju i produže meč, ali su igračice Jedinstva ponovo pokazale kvalitet i rutinski rešile meč koji im je doneo novi trofej. Najkorisnija igračica finalne serije je primač Jedinstva Branka Tica, koja se u pobedničkoj utakmici proslavila i sa najviše osvojenih poena. Uzvici, aplauzi i slavlje iz hale Park čuli su se nadaleko, a naše devojke su kroz suze i smeh slavile titulu za koju smo sigurni da nije poslednja u kolekciji. Sutra ujutru lokalna pojava slabog prizemnog mraza. U toku dana promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od 1 do 7, a najviše od 16 do 20 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.